Zgrada Doma kulture u Babušnici uređuje se sredstvima Ministarstva kulture i informisanja, lokalne samouprave i iz evropskih fondova. Zgrada je veoma stara, negde od 60. godina datira i nedavno smo preko evropskog progresa sredili, realizovali projekat za energetsku efikasnost. Sada su u toku radovi na rekonstrukciji krova. To je projekat koji realizujemo zahvaljujući Ministarstvu kulture i lokalnoj samoupravi. Ministarstvo kulture je izdvojilo 4 miliona za realizaciju ovog projekta, a značajno je i učešće lokalne samouprave. Ono što nam sledi jeste i rekonstrukcija postojeće kotlarnice i sređivanje enterijera. U jednoj zgradi smeštene su važne opštinske ustanove i organizacije. U okviru ove zgrade smeštena je i turistička organizacija opštine Babušnica, kao i Narodna biblioteka opštine Babušnica. Tako da će doprineti radu svih ovih ustanova i bit će nešto što je za građane od velikog značaja, jer sva bitna dešavanja se odvijaju upravo u ovoj zgradi. Radovi na rekonstrukciji krova trebalo bi da budu završeni za 30 dana, dok se za početak ostalih radova očekuje raspisivanje javne nabavke.